Hiljade građana danas je u Sarajevu ukazalo i upozorilo na nerasvjetljene uzroke smrti Dženana Memića i Davida Dragičevića. 5,5 godina je borbe iza porodice Memić i 3 godine od kada pravdu traži i Davidova porodica. Smrt dvojice mladića kod građana je probudila nepovjerenje u pravosudni sistem u državi, a sa skupa je upućeno nekoliko zahtjeva. Prije svega otvaranje istraga za ubistvo te suspenzija tužioca u predmetima i državne sutkinje Dalide Burzić. 20. po redu proteste pratila je naša Jovanka Nina Todorović. Hoćemo pravdu, parola je koja je okupila građane iz cijele Bosne i Hercegovine uz porodicu Memić i Dragičević. Traže da se ubice konačno nađu iza rešetaka. Ovo današnje okupljenje ne treba da prođe tek tako. Oni mora da osjete snagu ovog naroda. Oni mora da znaju da smo se probudili. Ima li iko ovdje da vjeruje više Vest TV-u? Vest TV i postavlja i razrešava. I tužioce i sudije. A ja sam samo majka koja ne želi da sin njen odozgo negdje, ako me gleda, nadam se da me gleda, da ne kaže zašto se majko ne boriš za mene. Nikad da bi sad liječeno, ali je vrijeme. Vrijeme da vidimo na kojoj smo strani, a za mene postoji samo jedna strana. To je ona na kojoj smo ja i ljudi iz naše porodice, naš advokat i veterani. I nadam se svi na strani istine i pravde za bolje sutra, za bolju budućnost i da nam država više nikad ne otima, ne ubija djecu. Sestra ubijenog Dženana Memića podsjetila je na borbu koju vode godinama, ali i na teške trenutke kroz koje su prošli. Kada vam ubiju nekoga, a ne želim da to doživi niko od vas nikada u životu, kada vam umri neko za koga biste život dali, ne umire samo on, umirete svi vi. Nije vam više važno život ili smrt. Advokat Peraget podsjetio je da je Evropska komisija ta koja će ocjenjivati pravosuđe baš na ova dva slučaja, Memić i Dragičević. Našoj djeci treba novi put, našoj djeci trebaju novi snovi i samo zajedno to možemo osigurati. Ovo je korumpirana država i ovo što se desilo ovim porodicama je trebalo biti završeno u roku od mjesec dana. Ovo su dva jednostavna slučaja od kojih su korumpirani tužioci, koje ja zovem kriminalcima, i korumpirani policajci napravili sad neke vele slučajeve koje ćete vi plaćati narednih 10 godina. U Bosni i Hercegovini mnogo je neriješenih slučajeva ubistava i malih kazni. Na skupu za Dženana Memića i Davida Dragičevića obratili su se i Enes Malkoč i Amir Agić, roditelji studentica Selme i Edite, koje su ubijene u saobraćajnoj nesreći 2016. godine. Borba čovjeka na ulici nije dostojna čovjeka. Znači, mi borbu tražimo na ulici, ali to nije borba prava. Borbu moraju da vode institucije za koje smo mi dali svoje živote u proteklom ratu. Pravda! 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 Advokat i novinar Senar Pećanin upoznao javnost sa još jednim ubistvom koje je, kako tvrdi, zataškano brutalnim premlaćivanjem mladića u policijskoj stanici. Prilikom jedne rutinske policijske intervencije u Sarajevskom starom gradu,
Policajci su na smrt pretukli i ubili našeg mladog sugrađanina Adnana Hadžagića. Obratila se i majka djevojčice koje je onemogućeno liječenje u kliničkom centru. Svi zajedno traže pravdu. Da sudije i tužijec mogu raditi šta hoće. I kad ih pustite da radi šta hoće, evo šta nam. Dajemo punu podršku. 4 autobusa su sa Tuzlanskog kantona došla. Znači, i uvijek ćemo dolaziti. Pravda za sve, za svu poginulu djecu koja su bespravno ubijena. Muriz Memić je na kraju protesta pozvao građane u šetnju do parlamenta. Skoro 3.500 građana bilo je danas na protestima u Sarajevu. Za vrijeme trosatnog okupljanja nije bilo incidenata, saopštili su iz MUP-a kantona Sarajevo. Tokom protesta nekoliko manjih intervencija imala je hitna pomoć.